Četiri godine koliko je u upotrebi inspekcijski informacioni sistem, nije bilo dovoljno da se institucije na republičkom i lokalnom nivou povežu na pravi način. Međusobne komunikacije između inspekcija skoro da i nema. Ipak u Republičkom inspektoratu tvrde da rezultata od primjene informacionih sistema ima i ogledaju se u standardizaciji inspekcijskog nadzora, efikasnijoj raspodjeli resursa te efikasnom planiranju inspekcijskog nadzora. Može se desiti, mada mi ipak pokušavamo da se to nikad ne desi, da u toku jednog dana kod istog privrednog subjekta bude i opštinska i republička inspekcija. Ponudili smo svim opštinama u Republici Srpskoj da se uvežu u naš sistem tako da se izvrši jedinstveno planiranje inspekcijskog nadzora kod privrednih subjekata, međutim, pošteno da vam kažem, u tome nismo baš mnogo daleko odmakli. U Srbiji je pokrenut projekat reforme inspekcijskog nadzora s ciljem podizanja efikasnosti inspekcijskih službi i smanjenja troškova privrednih subjekata. Žele da se ugledaju na Srpsku i uspostave isti inspekcijski informacioni sistem. Suština reforme inspekcijskog nadzora, to sam videla ovde, da smo na pravom putu, je u preventivi, a ne u kazni. Jer zapravo ceo naš napor, ali svih nas zajedno, treba da bude da unapredimo stanje u oblasti, da eliminišemo oni koji nelojalno konkurišu privrednim subjektima koji ispunjavaju sve što je propisano određenim zakonima i da na taj način, da kažemo, podižemo stanje u oblasti, odnosno podižemo kvalitet. Današnja posjeta organizovana je u okviru projekta e-inspektor, čiji je cilj stvaranje boljih uslova poslovanja. Do sada je informacioni sistem Srpske kreirano preko 315.000 inspekcijskih pregleda i veliki broj neupravnih predmeta.